Tradicija organizacije radničkih sportskih igara u Tuzli nastavlja se i ove godine. U Sportsko-kulturno-privrednom centru Mejdan počela su sportska takmičenja u okviru mini nogometne lige Bosne i Hercegovine. Kako će sve biti organizirano u nastavku, govori Mirsad Gavranović, predsjednik Udruženja radničke sportske igre Tuzla. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala na pozivu i veliki pozdrav vašim gledacima. Hvala vama. Tradicija se nastavlja, kazala sam već, 11. godinu zaredom održavaju se sportska takmičenja. Pa jeste, evo, 11 godina za redom, mi smo neprekidno, evo i ova pandemija, hvala Bog, nije nas zaustavila. Takmičenje ide svojim tokom. Takmičenje koje je krenulo u novembru mjesecu, svake nedelje se održava u Mejdanu od 9 sati do 14. 7 utakmica ima. To takmičenje će trajati do kraja februara mjeseca, kada mi konačno završavamo taj dio. Da, nekako, polovina je sezone, koliko, evo, kazali ste koliko traje, ko su učesnici, radi se, ako se ne varamo, o 14 ekipa, tako? Pa jeste, zbog zauzetosti Mejdana, znate da svi znamo da je problem sa velikom dvoranom, pa je sve prebačeno u malu dvoranu, mi smo taj broj učesnika ove godine smanjili na 14, samo zbog trajanja i imaju poslije utakmice i košarke, sve je u maloj dvorani. Takmičenje ove godine 14 ekipa i ja bi, ako može, i naveo koje su te ekipe. To su BH Play, Sportske kladionice, Veterani Mramora, Tom Cat, Rudarski Titu, Tom Dom, to je jedna ekipa, Virgin Pulse, TRB, Traktivni sistemi, Mate Gida, Komunalac, Solana Tuzla, Vik, Aktualna tačka ba, Pivara Tuzla, Bingo, Tuzlanska alternativa i Belom Ionix. I ove godine imamo par novih ekipa koje su, da kažem, prepoznale ovo fino druženje, fin provod jedne nedelje koja je u ovom vremenu dječje čovjek. Nužno potrebna. Jeste, dječje čovjek nedeljom, hajmo Mejdan malo poigrati tako. Kažite mi kako ste se organizovali obzirom da je ovo vrijeme pandemije i da se moraju ispoštovati mjere nadležnih? Pa kao i svake godine mi normalno ovaj turnir prijavimo MUP-u, ali pošto je ovo pandemija COVID-19, poznate nam je šta nam se sve dešava, mi smo i sve mjere preduzeli što se tiče samih učesnika, to znači na tribinama nemamo gledalaca, dole imamo čovjeka koji je zadužen sa aparatom da mjeri trenutnu temperaturu, upiše ime i prezime, broj telefona, to smo pri svakim ekipama smo podijelili taj upitnik gdje su napisali koji im je u toj ekipi učesnik je njegov broj telefona. I onda ako nešto bilo, da možemo reagovati na vrijeme. Sve kontrolišemo, dezinfikujemo, nakon svake utakmice dezinfikujemo slačionice, imamo sprejeve, podijeli smo sve to. Znači sve ono što se zahtjeva. A sad, Bože moj, sami znate, evo, i u ovom sudi se dešava ja, ali evo, hvala Bogu, evo, osmo kolo, do sad nema ništa. Trudite se svakako ostati, da, pribrani. Kažete mi, imali promjena u sistemu takmičenja u odnosu na prošle sezone? Ima. Dosta smo imali, nakon pretposljednjeg kola, odvajali smo prvu i drugu ekipu koja je išla na završnicu u Vitez na državno prvenstvo. Onda su razigravali od prvog do osmog mjesta ekipe i one su se, i ove dvije ekipe su učestvovali u toj završnici i onda smo dobivali prvo, drugo i trećeg za prvaka, drugo i treće mjesto radničkih sportskih igara. Ove godine smo taj sistem promijenili i sada prva i druga ekipa nakon pretposljednjeg kola su se kvalifikovali na završnicu na državno prvenstvo i one su ujedno i prva i druga ekipa i radničkih sportskih igara, a za treće mjesto se bore ekipe od trećeg do desetog mjesta i pobjednik tog turnira, to je osam ekipa, ima već šema, pobjednik između tih osam ekipa je treći u radničkim sportskim igrama i u mini nogometnoj ligi i kao treći učesnik ide u Vitesu. Da. Je li ove godine takmičenje i u mini ligi Bosne i Hercegovine? Znamo da najbolji igraju na državnom, je li tako, prvenstvu? Jeste. Mi svake godine, kako smo se uključili u mini nogometnu ligu, mi imamo najmanje tri reprezentativca Bosne i Hercegovine. Znate da uspješno se i reprezentacija Bosne i Hercegovine, amaterska reprezentacija Bosne i Hercegovine, uspješno se takmiči u tim
do sada evropskim kupovima. Prošle godine smo trebali ići u Sidney, ali financijski nisu mogli 50.000 maraka naći da ode se i na svjetsko prvenstvo, ali imaju uspješne i zapažene rezultate. Prošle godine smo išli u Vitez. Prethodnih godina ekipe kao što je Tom Cat otišla je ponajdalje. Bili su od 40 ekipa u Italiji na turniru, evropskom klubskom turniru, bili su drugi. To znači ni jedan poraz nisu imali, pa čak ni u finalu. Bilo je nerešeno nakon bolje izvođenja penala. Ekipa, ne znamo dakle, je osvojila prvo mjesto, oni su bili drugi, ali je Svemir Mujkanović, igrač Tom Keta, bio proglašen najboljim strelcem sa 12 pogodaka. Ove godine čuo sam se sa Bojanom Kupreškićem, direktorom reprezentacije i čovjekom koji je glavni odgovorni za završnicu takmičenja u Vitezu. Prošle godine smo održali to, ali nijedna ekipa nam nije otišla dalje. To znači, i onda sad ne vidi on svrhu, da kažem, tog takmičenja tamo ako ekipa ne može otići na evropskom prvenstvu i šampionatu. Znači, Kup Evrope idu druga, treća, pa možda čak i četvrta ekipa, a onaj koji osvoji ide u Ligu šampiona. I sada sve zavisi od ove pandemije. Vakcinacija, da li će se zaustaviti ono, i onda tako da smo mi na liniji, čujemo se stalno i vidjet ćemo razvoj događaja. Evo, kazali smo da završnica obično bude u Vitezu, ekipe su postizale dobre rezultate u evropskim kupovima. Koliko ste lično vi ponosni evo na te rezultate? Pa vidite nešto, grad Tuzla ima zaista kvalitetan mali nogomet, zaista kvalitetne fudbalere koji su poznati, da kažem, pa jedna reprezentacija fina mogla bi se samo iz Tuzle, ne, kantona, iz Tuzle napraviti da budemo jaki u Evropi. Prvenstveno smo mi ovo osmislili da se nešto dešava u jednoj zimskoj šuprini što se tiče nogometa, jer svi ovi takmičenja po kantonalnim ligama, druga ovo, sve staje i onda mi to prebacujemo u Mejdan, gdje takmičenje bude po 5 mjeseci. Ove godine smo skratili, rekao sam malo prije. Radi, to znači druženja, radi zapošljavanja, jer neke firme dovedu nekoga dječka sa strane, on im se svidi kao ličnost, kao ono, i ako ima prostor, zaposli se u toj firmi, toga se, to nam se, hvala Bogu, dešavalo. I mi smo imali prilike 2-3 put u ovo 5 mjeseci napravimo jedno druženje, i normalno to je, i na kraju napravimo jedno veliko druženje gdje nas bude 150-200, ali ova je to korona, pa to sve malo poremeti, gdje uručimo nagrade najuspješnijim prvoplasiranim ekipama i tako. Da, evo, kazali smo da prije tog takmičarskog dijela postoji nešto što se zove ljubav prema sportu, je li tako? Pa ja sam od 7. godine u sportu. Nažalost, ta zbivanja su me malo poremetili u tom dijelu, ali evo, borim se, idem dalje. Od 7. godine sam i stalno, i sudija sam nogometni savjetnik, pa eto i Ukudo Zvonko Cerić, 40 godina sam aktivni član i dan. To znači, gledam sport i kulturu, da sam tu stalno i dešavanja moja ratna su me, da kažem, dala mi jednu ideju da ja i napravim turnir, organizujem turnir srđan u znak pomena na Srđana Aleksića, dječka koji je dao svoj život za nekoga koje druge vjere, i tim turnirom hoćemo da Samir i Marija, koji je dopredsjednik ovog udruženja, Samir i ja, da prenesemo toj djeci stvarni život, šta je, da nema veze na koje nacije. I evo, taj Srđan Aleksić smo, da kažem, odradili ga i u ovoj pandemiji sa svim mjerama. Ja imam i fotografije danas dan i dezinfekcije i sve, i mjerenja temperatura ograđene, djeca da su ovamo sama. Ove godine nije međunarodnog karaktera, do sad je bio 6. po redu kako je organizacija počela tog turnira.
Dolazili su nam ekipe iz Hrvatske i Srbije, ali ove godine, to je bilo u julu mjesecu, nismo mogli, ali smo sa našeg kantona 16 ekipa, 16 ekipa djece, to je preko 250 djece smo uspjeli i hvala Bogu, klastera nije bilo, tako smo fino odradili. Ste dijelom i odgovorili na moje pitanje. Udruženje, dakle, pored redovnog takmičenja, nekoliko godina, evo već kazali ste 6, organizuje turnir malom fudbalu upravo u znak sjećanja na Srđana Aleksića. Hoće li to biti praksa i za budućnost? Pa ako boda, evo, Tuzlanski kanton, onaj grad Tuzla, BH Telekom i ostale, da kažem, institucije su prepoznale taj rad naš i ono što mi hoćemo, prepoznali su to i imamo podršku od njih, tako da nam je to, kad i ne bi bilo toga, ja bi to održao. Jer imam toliko, hvala Bogu, prijatelja koji su na nekim funkcijama gdje bi onaj... Svaka podrška, svaka jeste, koji dodatim ja ću leđa. Nije to profitabilno da vam kažem, to je sad nešto, ja imam dijete koje raste u ovoj državi, raste u ovom gradu i da mi je da odraste u što normalnijem, što čišćoj atmosferi, da se druži, da ne gleda na vjeru, naciju, da upravo to i mi prenosimo ovoj maloj djeci koja su tu godišta, to bude 7, 8, 10 godina, igraju, podijelimo im letke, objavljamo na našoj stranici ko je Srđan, šta je uradio, i da i oni to zapamte i da se to prenosi iz koljena na koljena. Ja ne sumnjam da će biti tako, svaka vama čast, svakako. Kažete mi, pored svih tih aktivnosti, koje još provodite u udruženju? Pa, ovo sam samo zaboravio da kažem, ovo udruženje zbog pandemije, zbog nedostatka publike, koja mislim da ima prostora, ne znam zašto se to ne radi, i to bi mogli izorganizovati da se 20 ljudi na onim tribinama poreda. Mi smo Samir Imarlija je uz Mejdan koji ima i ove prilike, im se zahvaljujem na saradnji, uspio je da uveže da oni koji su kod kuće ostali da gledaju preko Facebooka trenutna dešavanja u Mejdani. A mi udruženje imamo ideju, sve to sada malo poremetilo, imamo ideju u sklopu ovog turnira Srđan Aleksić sa Kadom Delić sam nekoliko puta razgovarao, ima to obostrano, samo treba da se ono izdefiniše, da napravimo Srđan Aleksić turnir za djecu sa posebnim potrebama. Kad njima godi, to znači imaju on taj takmičarski dio i onda malo prije pripreme i onda kad su pripreme da napravimo, da i oni se malo pokažu, da vide dokle su ono i onda da idu na svoja evropska svjetska prvenstva gdje dolaze nam, hvala Bogu, i medalje. I radničke sportske, u sklopu tih radničkih sportskih igara, a pod nazivom Srđan Aleksić, mislili smo da organizujemo odbojku za žene uposlenice. Mislite vi na sve kategorije. Tako ima vas, hvala Bogu. I tako da se i tu između, da i malo i nježni pol uključimo u taj sport. A mislim da je odbojka nekako najja. I možda još neki sportovi koji se trenutno pokažu da ima interes, onda bi to uključili. Imamo ti sportskih i dvorana i terena gdje bi se moglo to fino sprovesti i čak imam ideju da sljedeća odbojka isto tako napravim turnir u sljedećoj odbojci pod ovim nazivom Srđan Aleksić gdje bi okupio ljude, to znači iz Hrvatske, Srbije i najmanje iz Bosne i Hercegovine, a možda još i neki drugi zemalja. Lijepo ste vi to sve zamislili. Neka bude realizirano sve to što želite. Mnogo sreće dalje vam želim i moram vam se zahvaliti što ste evo sa našim gledateljima podijelili sve te lijepe stvari. Hvala vam još jednom što ste bili. Hvala i vama i Bože zdravlje.